Dotrajalost objekata Prijedorske bolnice dr. Mladen Stojanović u Prijedoru otežava rad zaposlenih i liječenje pacijenata. Za rješenje problema postoje dvije opcije. Rekonstrukcija postojećeg objekta sa dogradnjom novog za proširenje kapaciteta ili izgradnja nove zgrade bolnice. Prijedorska bolnica dr. Mladen Stojanović regionalna je medicinska ustanova u kojoj pravo na liječenje ima čak 165.000 pacijenata. Osim sa područja Republike Srpske, zdravstvene usluge koriste i pacijenti iz Unsko-sanskog kantona. Pacijenti zadovoljni ljekarskim uslugama, ali ne i uslovima. Došlo je vrijeme da se nešto uradi. Evo vidite u kakvom je, treba se intervenisati. Potrebna je jedna nova bolnica koja će ovakvom gradu i ovako velikoj regiji puno značiti. Ovo koje sam sad imala te prilike i susrete, ja sam zadovoljna. Meni su bili osoblje prijatno. Objekat Prijedorske bolnice je stari 37 godina. Oštećeni krov, elektro i vodovodne instalacije, liftovi, kotlovi, a potrebno je i proširenje kapaciteta. Trenutno je manjak prostora, znači tipa internističke službe sa svim tim odsjecima, zato što nam je taj COVID trenutno zauzeo jedan maltene čitav sprat i malo kadra. Iz dana u dan dug je spisak tehničkih stvari koje nam ne funkcionišu, ali mislim da eto naši pacijenti osim estetskog detalja ne gube na kvalitetu usluge. Dotrajala medicinska oprema dodatni je problem Prijedorske bolnice. Za sva odjeljenja imamo potrebu za medicinskim aparatom. U sklopu tih planova za nabavke za svako odjeljenje imamo velike iznose, to su milionski iznosi. Iako je rekonstrukcija zgrade bila u planu, Upravni odbor bolnice obratio se Skupštini grada Prijedora sa prijedlogom za pokretanje inicijative kod resornog ministarstva za izgradnju novog objekta. Lokalni parlament jednoglasno je podržao prijedlog. A da li će biti izgrađena nova bolnica ili rekonstruisan i proširen postojeći objekat, pokazat će studija izvodljivosti. Sredstva za ovu namjenu obezbijedit će Vlada Republike Srpske.